Ubacite je u jelovnik. Već u osnovnoj školi učili su nas da biljkama za metabolizam ne trebaju samo vazduh, hranljive materije i vode, već pre svega svetlost. Hlorofil je glavni pigment koji učestvuje u procesu fotosinteze, skuplja neophodnu svetlost za rast, razvoj i održivost biljaka. Hlorofil je izuzetno moćan antioksidans koji pomaže u izbacivanju slobodnih radikala i toksina iz tela. Molekula ovog biljnog pigmenta je nevjerovatno slična molekulu hemoglobina u krvi, pa se hlorofil naziva i zelena krv. Koje su sve blagodeti hlorofila po ljudski organizam? Vrši detoksikaciju, čisti jetru, obnavlja ćelije, poboljšava cirkulaciju, jača imunni sistem, pojačava energiju, poboljšava rad jetre, bešik i bubrega, unosi magnezijum u tkiva, ublažava probleme usled visokog sadržaja šećera u krvi, podstiče stvaranje mlijeka kod dojilja, ublažava bol u grlu, blagotvorno deluje na čir na želucu, smanjuje izlučivanje sluzi, blagotvorno deluje na varikozne vene, čisti jača creva, umiruje upalu u telu, ublažava simptome astme, ubrzavaju zarastanje rana, smanjuje curenje nosa, blagotvorno deluje na limfne žlezde, ublažava bol usled hemoroida. Biljka koja sadrži najviše hlorofila jeste kovrđavi kelj koji ima protivupalno dejstvo, bogat je vitaminima A, K i C. Odličan je antioksidans, sadrži malo ugljenih hidrata, puno proteina, kalijuma, kalcijuma, luteina, folne kiseline. Naročito se preporučuje veganima i vegetarijancima jer ima više gvožđa po kalorijama nego mesu i bogat je kalcijumom. Sadrži 10 puta više vitamina C od sparaća, odličan je za oči, kožu i kosti, snižava holesterol i pomaže u uklanjanju viška kilograma. Pored kovrđavog kelja, hlorofila organizam možete uneti preko drugog listnatog povrća kao što su rukola, blitva i spanać. Hlorofil sadrži začini poput peršuna i korijandera kao i alge, najviše spirulina i hlorela. Klice i izdaci bogati su hlorofilom, isto kao i ječmena, pšenična trava i trava lucerka. Sok od ovih trava u kombinaciji sa organskim voćem i povrćem očistite vaše telo toksina i zaštitit će vas od bolesti. Redovno u ishrani koristite hlorofila, ukoliko nemate mogućnost za to, možete ga uzimati preko suplemenata. Napomena, pre korišćenja suplemenata, neophodno je da se konsultujete sa vašim lekarom.